Studentska blokada Radio-televizije Srbije u Beogradu ušla je u 18. sat. Oni od sinoć od oko 22 sata blokiraju ulaze u zgradu RTS-a u Takovskoj i Jabardarevoj ulici gde su podigli šator kao i na Košutnjaku. Objavili su da protest traje dok Odbor Skupštine Srbije za kulturu i informisanje ne raspiše konkurs za članove Saveta regulatornog tela za elektronske medije. Zbog blokade zgrade RTS-a na Košutnjaku u ulici Kneza Višeslava je obustavljen saobraćaj, a izmenjena je i trasa autobuskih linija 23 i 53 koje saobraćaju preko Žarkova. Studenti koji blokiraju fakultete u Novom Sadu pozvali su kolege i sugrađane da dođu danas ispred zgrade Radio-televizije Vojvodine gde će biti uživo prenos dočeka biciklista u Strazburu. Okupljanje u 18 časova na adresi Kamenički put 45 objavljeno je na Instagram profilu Blokada PMF. Učenici osnovnih i srednjih škola u Srbiji biće u klupama još danas, pošto od sutra počinje prolećni raspust koji traje od srede 16. aprila do ponedeljka 21. aprila. Prvi nastavni dan je utorak, 22. april. Pošto ove godine pravoslavni i katolički vernici Vaskrs obeležavaju istog datuma, u nedelju 20. aprila svi školarci u Srbiji u isto vreme imaju raspust. Fudbaleri Crvene zvezde igraće protiv Napretka, dok će se Vojvodina sastati sa TSC-om u polufinalu Kupa Srbije, odlučeno je danas žrebom u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Polufinalni mečevi su na programu 7. maja u Beogradu i Novom Sadu. Finale Kupa Srbije igraće se 22. maja u Zaječaru na stadionu Kraljevica. Trofej Kupa Srbije brani Crvena zvezda, pošto je prošle godine u finalu pobedila Vojvodinu sa 2:1. U Srbiji sutra, tokom većeg dela dana, pretežno sunčano i toplije, posle podne i uveče uz slabu do umerenu oblačnost, naročito na jugu Srbije, gde je lokalno moguće i slaba kratkotrajna kiša, u Timočkoj krajini niska oblačnost. Vetar slab i umeren u Košarskom području i na planinama, jak južni jugoistočni, u južnom Banatu i donjem Podunavlju i sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 6 do 14, najviša dnevna od 24 do 28, u Timočkoj krajini od 20 do 22 stepena.